U panorami slijede sportske minute. Nakon odličnog završetka fudbalskog šampionata i osvajanja druge pozicije, te izlaska na evropsku fudbalsku scenu, ekipu Slavije u četvrtak očekuje revanš utakmica finala kupa. Tuzlanska Sloboda stiže u naš grad sa prednošću od 2-0. Iako protivnik ima veliku rezultatsku prednost, u taboru Slavije se ne predaju i gaje nadu da mogu do konačnog trijumfa i osvajanja prvog trofeja u klubskoj istoriji. Fudbaleri su potpuno rasterećeni jer je osnovni cilj izlazak na europsku scenu ispunjen. Međutim, imaju motiva da pehar namijenjen pobjedniku kupa završi u Slavijinim klubskim vitrinama. Šef stručnog štaba Zoran Erbez vjeruje u svoje izabranike, tim prije jer su igrom protiv Sarajeva u posljednjem kolu pokazali da se nalaze u dobroj formi. Mislim da ova ekipa to je pokazala čitavu godinu dana, da kad je najteže može i da napravi pravi rezultat. Što to ne bi bilo sad za dva dana protiv Slobode, jesu dva gola velika prednost Slobode, ali nadam se da ćemo uspjeti da damo ta dva gola ili tri osvojiti taj kup. Neće u Slaviji mnogo da razmišlja o odluci Komisije za licenciranje Fudbalskog saveza da se ekipi iz Tuzle ne dozvoli nastup u međunarodnim mečevima. Da li će ta činjenica tuzlanski sastav demotivisati ili ne, za Erbeza je apsolutno nevažno. On sa svojim izabranicima želi na pravi način okončati ovogodišnju sezonu, pa neće da gleda u tuđe dvorište. Meni je žao što se to tako desilo, ali mi ćemo se prvenstveno fokusirati da na terenu pokažemo da smo bolji. S druge strane, iako ne osvojimo kup, treba sportski prići čestitati protivnika. Meč sa Slobodom igra se u četvrtak 28. maja na stadionu Istočnom Sarajevu sa početkom u 17 časova. Očekuju u Slaviji da imaju veliku podršku sa tribina i uz osvojeni kup spuste zavjesu na fudbalsku sezonu 2008-2009.